Šahovski klub Radnički Trupale u saradnji sa Gradskim šahovskim savezom Niša organizovao je drugi po redu kadetsko-omladinski turnir pod nazivom Memorijal Vukašina Mitića. Turnir je okupio 50-ak takmičara, a pravo učešća imali su igrači do 18 godina. Osvojio sam prvo mesto na centralnoj Srbiji, drugo mesto na prvo mesto Srbije. Šta su ti planovi? Šta bi želao da budeš kad porasteš? Pa prvog sveta. Osvajala sam mnoga takmičenja, najveća takmičenja mi je državno, balkansko, centralna Srbija. Sada očekujem samo dobar plasman i dobro igro. Šah mi se sviđa zato što je to dobar sport za mene. Očekujem uspeh na ovom turniru i daću sve od sebe. Konkurencija oštra jer su među takmičarima i mnogi pobednici nacionalnih i međunarodnih takmičenja. Ovdje imamo i prvake centralne Srbije, prvake Srbije i ne samo prvake, već i osvajače, ja mislim, na evropskom prvenstvu za kadete, tako da zaista je, da kažemo, da se okupio najbolji krem niške dece. Generalni organizator i pokrovitelj turnira je gradska opština Crveni krst. Ovaj memorijalni turnir je u čast našeg velikog prijatelja i sportskog radnika Vukašina Mitića Vuce, koji je od samog konstituisanja opštine 2005. godine aktivno učestvovao u svim sportskim manifestacijama koje je gradska opština Crveni krst organizovala, bilo da se radilo o šahu, bilo da se radilo o bilo kom drugom vidu sporta. Sem medalja i pehara, pokrovitelj je obezbedio i bogat nagradni fond.